poštovani gledalci, dobar vam dan i dobrodošli u novo izdanje GNN-a. Po najnovijoj FIFA-inoj rang listi, fudbalska reprezentacija BiH napredovala je za 6 pozicija. Da za ovaj skok nisu krivi rezultati iz utakmica reprezentacije, nego loši rezultati reprezentacija plasirani ispred nas, pokazuje i podatak da imamo 2 boda manje u odnosu na prošlomjesečnu rang listu. BiH reprezentacija skočila je sa 59. na 53. poziciju. Što se tiče pozicija reprezentacija iz naše kvalifikacione grupe, Francuska je napredovala za 9 pozicija i zauzima 18. mjesto. Rumunija je pala za 4 pozicije na 50. mjesto, Bjelorusija je skočila za 13 pozicija na 42. mjesto, Albanija je napredovala za 2 pozicije na 65. a Luksemburg u minus 5 pozicija za 135. mjesto na FIFA-inoj rang listi. U naredna 2 kola kvalifikacija naša reprezentacija naće se u jednom od najvećih iskušenja do sada u dvomeću sa selekcijom Rumunije. Prvi meč je na rasporedu 26. marta, a drugi u gostima 3. juna 2011. godine. Pogledajte reportaže utakmica sa Francuskom i sa Albanijom. Za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.